Na poziv legitimnih organa vlasti u ranim jutarnjim satima 16. maja 1992. godine u tuzlanskom naselju Pašabunar okupilo se 2000 dobrovoljaca spremnih da stanu u odbranu Tuzle. Ekrem Šehović kao prvi komandant te rezervni oficir izvršili su evidenciju, formirali brigadu i čekali naređenja. Bilo je to teško vrijeme, prisjeća se Safet Husanović, zamjenik komandanta prve tuzlanske brigade, jer se sjenka zla nadvila i nad Tuzlom, a težina onoga što će uslijediti mogla se samo naslutiti. Mogu se sjetiti samo da je bilo veoma teško tih jedno prvih 15 sati ovdje, zato što su nas avioni tada nadlijetali, mi smo bili na ovome prostoru iza ovoga objekta i čito vrijeme smo molili okupljene da se sklone ovamo u šumu, jer ne znamo šta će se desiti, jer je tek prije 10 sati bila i bitka. Još ne znamo šta se dešava, samo znamo da hoćemo braniti. Istog dana oko 18 sati stiglo je i naoružanje zapljenjeno u vojnom skladištu Kozlovac, koje je podijeljeno dobrovoljcima, te su dva pješadijska bataljona dislocirana na područje Bukinje i Šičkog Broda. Brigada se dodatno popunjava i naredna dva dana prebacuje u kasarnu Husinska Buna. Tek formirani prvi bataljon na čelu sa komandantom Mirsadom Fidahićem upućuje se na zadatak oslobađanja Kalesije, što je imalo presudan značaj za odbranu ovih prostora u prvim ratnim danima. Borci prve tuzlanske brigade borili su se i na ratištima u Posavini, oko Gradačca, Olova, Teočaka, Kladnja i drugih mjesta. Ova brigada je učestvovala na 14 ratišta, nije samo na tuzlanskom ratištu. I nažalost, poginulo je 240 boraca, 1380 je ranjeno. Od 240, 69 je poginulo van zone Tuzle. Ostali su na ostalim opštinama izginuli u odbrani tih krajeva. U vrijeme najvećih sukoba armije Republike Bosne i Hercegovine i Hrvatskog vijeća obrane u Bosni i Hercegovini na inicijativu prve tuzlanske brigade desio se jedinstven primjer u Bosni i Hercegovini, bratimljenjem vojnih jedinica raznih nacionalnosti. Nismo više imali ni municije, to je toliko nestalo i naoružanja i municije da smo se, ja kao komandant i 115. HVO komandant, dogovorili o bratimljenju brigada. To je ovako iz razloga jer su oni pomagali i prije u materijalno-tehničkim sredstvima, pa smo i to obavili. 25. godišnjica je bratimljenja. Tuzlanske jedinice su sačuvale najveću slobodnu teritoriju i stvorile uslove za prihvat prognanog i raseljenog stanovništva. Brigada nije izgubila ni jedan borbeni položaj, a borce je odlikovao visoki patriotizam i borbeni moral, kao i ponašanje u skladu sa najvišim standardima međunarodnog humanitarnog i ratnog prava.